Mališanima u vrtiću Tijena sada će biti toplije, stiže nova stolarija. Dio novca obezbijedit će kompanija Oriflame. Pa evo moram reći da smo početkom oktobra još krenuli sa inicijativom Voli lokalno, misli globalno i povodom 20 godina postojanja i uspješnog poslovanja Oriflame kompanije u Bosni i Hercegovini smo pokrenuli ovu inicijativu. Lansirali smo novi parfem Eclat Moon i svi oni koji su kupili ovaj parfem imali su mogućnost da doniraju 2 konvertibilne marke u humanitarni fond. Znači ta sredstva smo odlučili da uložimo pomoć vrtićima širom Bosne i Hercegovine i evo ovaj put, ova donacija, znači za javnu ustanovu i u Banja Luci i vrtić Tijana. U Centru za predškolsko vaspitanje i obrazovanje su i više nego zadovoljni ovim potezom kompanije Oriflame. Sada se kažu, stvaraju preduslovi da se krene sa zamenom dotrajale stolarije u vrtiću Tijana. Mi smo dobili donaciju u vrijednosti 5000 maraka i odlučili smo da donaciju utrošimo za nabavku i postavljanje nove stolarije na ovom objektu. Ovaj objekat datira iz 1982. godine i od tada ta stolarija nije mijenjana. U objektu boravi 48 djece, 30 djece starije vrtićkog uzrasta i 18 djece u jaslicama, isto tako u mješovitoj grupi. Saradnja kompanije Oriflame i Centra za predškolsko vaspitanje i obrazovanje bila je konkretna. To je jedan putokaz s drugima kako mogu pomoći sanaciju banjalučkih vrtića. Ja zaista moram da se najiskrenije zahvalim kompaniji Oriflame što je odlučila da donira 5000 maraka Centru za predškolsko vaspitanje i obrazovanje u Banja Luci i znam da će ovaj njihov gest i dobra volja i društvena odgovornost koju su pokazali ovim gestom biti na neki način okidač i poziv za sve one druge koji su u mogućnosti da pomognu najmlađima grada Banja Luke, ali i u drugim gradovima naravno gdje je to potrebno. U Centru za predškolsko vaspitanje i obrazovanje još jednom pozivaju i druge društvene odgovorne kompanije da slijede primjer kompanije Oriflame. Ovim mališanima će to, kažu, puno značiti.